Vijeće za štampu upozorilo je da je zabrinjavajuća tendencija eskaliranja problema širenja govora mržnje u online medijima i da je jasna potreba za sprječavanjem i njegovim suzbijanjem. Stoga je i ove godine, kako bi se ovaj problem riješio, Vijeće za štampu u saradnji sa partnerima i online portalima organizuje kampanju Stop govor mržnje. Poslušajmo izjave koje smo zabilježili. Ne želimo napraviti politiku zatvaranja mogućnosti komentiranja, pošto ima građana koji naravno to odgovorno koriste da bi izrazili svoje kritičko mišljenje o određenim pojavama, događajima itd. Ali želimo pomoći urednicima u načinu prepoznavanja tih komentara, da li je to komentar postavljen sa namjernom provokacijom, da li je iz trenutne emocije pod afektom ili je nešto što se radi po zadatku. Ovaj put smo uključili oglašivače. Imaćemo nekoliko formi, nekoliko načina kako da saznamo njihove stavove o ovom problemu, jer moć oglašavanja je ogromna. I mi ćemo kroz jednu seriju razgovora sa oglašivačima doći do njihovog mišljenja. Naša je pretpostavka da većina oglašivača u Bosni i Hercegovini kao naravno i svuda na svijetu želi biti društveno odgovorna. Smatramo da oni žele dati svoj doprinos stabilizaciji okruženja, jer bez stabilnog okruženja nema stabilnog tržišta, a oni od tog tržišta žive. Kampanja počinje danas i trajaće do januara naredne godine, a samo tokom kampanje koja je provedena prošle godine registrovano je nešto više od 2.500 slučajeva govora mržnje.